U Prijedorskom muzeju Kozare je otvorena izložba Tesla posvećena našem najistaknutijem naučniku Nikoli Tesli. Riječ je o naučno-tehničkoj, ali i istorijskoj izložbi u organizaciji Udruženja inovatora i elektrotehničke škole iz Prijedora. Život i najvažniji izumi Nikole Tesle nakratko su oživjeli u Prijedorskom muzeju Kozare. Cilj izložbe je da se Prijedorčani još jednom podsjete na značaj lika i djela našeg najvećeg naučnika. Mi smo učinili to da se njegovo ime i dalje spominje. Djelo Nikole Tesle je toliko veliko da uvijek treba se podsjetiti na to djelo, pogotovo mlađe generacije. Tu mislim na učenike osnovnih i srednjih škola koji trebaju da proučavaju to djelo i da nastave u tradiciji Teslinog rada i djelovanja. Postavku čini 35 panoa na kojima je hronološki prikazan Teslin život od rođenja u Smiljanu do smrti u Americi. Posjetioci mogu da vide i neke od Teslinih izuma, transformator, Jakubove stepenice i Teslino jaje. Posebno interesantno i ovako, da kažemo, široj publici i laicima u ovoj oblasti je što su učenici elektrotehničke škole dio ove izložbe sa otprilike materializovanim Teslinim izumima, dakle sami učenici su ih uz pomoć naravno profesora, mentora izradili. Izložba Tesla u Prijedorskom muzeju Kozare bit će otvorena do 3. marta.